بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ونعوذ بك من علم لا ينفع. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب يسر ولا تعسر. رب تمن بالخير آمين. Ima Allah milostivog, samilosnog, donosimo salavat i selam na poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu i plemenitu, na vrle i uzorite ashabe, naše uzorite šehide i gazije, vakife i izmećare poslanikovog sallallahu alaihi wa sallam umeta, a zatim, draga braćo, cijenjene sestre, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Nastavljamo se družiti sa hadisima, nastavljamo i hvala Allahu Želešanu što smo počašćeni da budemo od onih koji nastavljaju slušati govor, nastavljaju slušati o djelima i o stanjima onoga koji je u Kur'ani Kerimu opisan jedinstvenim opisom. Riječima وَمَا أَرُسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةَ لِلْعَالَمِينَ. Onoga koji je opisan riječima a tebe smo poslali samo kao milost svjetovima. Allaha Želešanu molimo evo na samom početku da nas počasti, da budemo od onih koji će osjetiti, koji će osvijestiti blagodat i biti svjesni te blagodati koju nam Allah Dželešanu je počastio slanjem وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ, osobe koja nosi takav opis. Molim Allah Dželešanu da nas počasti i da budemo svjesni časti i privilegije što smo od sljedbenika, što smo od umeta takve osobe. Prije nego uđemo u hadis, kako smo to ustali, proučimo Fatihu, proučimo dovu pred dušu imama Buharije, koji nas je počastio da se družimo, da se njegovim sebebom možemo družiti sa sahihom, zbirkom sahih koja je objedinila hadise Božeg poslanika Muhammeda alejhi selam. Ridani lillahi ta'ala. I dalje se nalazimo u poglavlju koje tretira pomračenje sunca koje se desilo za vrijeme života Božeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Pa poglavlje glasi Babul džehri bil qiraati fil kusuf. Glasno učenje Kur'ana u namazu pri pomračenju sunca. Hadis je 1065. Hadesana Muhammed ibn Mihran kale hadesana al-Walid ibn Muslim قال أخبرنا ابن نمر سمع ابن شهاب عن أروة عن آئشة رضي الله عنها. Priča nam je Muhammed bin Mihran, njemu Velid bin Muslim, ovog opet obavijestio, ovog obavijestio ibn Nemir, a on čuo od ibn Šihaba kako prenosi od Urve, a Urve od Aiše radijallahu ta'ala anha, da je. Džehara nebiju sallallahu alaihi wasallam في صلاة الخسوف بقراءته فإذا فرغ من قراءته كبر فركع. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio je naglas Kur'an u namazu pri pomračenju sunca i kad bi završio svoje učenje izgovorio bi tekbir i sageo se na ruku. Znači učio je kiraet, bio je na kijamu kiraet, izgovorio je tekbir i sageo se na ruku, kako to inače se radi na ostalim namazima. Fereka wa iza rafa min ar-rak'ati qala sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd. Pa kaže kad se poslanik sallallahu alejhi ve sellem vratio sa rukua, kad se ispravio, izgovorio je sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd. ثم يعاود القراءة في صلاة الكسوف أربع ركعات ركعات في ركعتين وأربع سجدات. Pa je, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači kad se vratio nazad na kijam, opet nastavio da uči Kur'an u namazu kod pomračenja sunca sa četiri rukua u dva rekata i četiri sečde. Znači ovdje imamo
malo neobičajnu jednu situaciju. Inače znamo da imamo jedan ruku po kojoj prate dvije sežde. Ovdje imamo dva rekata sa četiri rukua i imamo znači na svakom rekatu četiri sežde umjesto dvije. Nastavljamo evo družiti se u ovom poglavlju o pomračenju sunca i prije nego bilo šta drugo kažem, osjećam potrebu da se još jednom nakratko samo podsjetimo glavnih napomena i poruka koje ulema izvlači u komentarima ovih hadisa. Kad govorimo o hadisima o pomračenju sunca, glavne osnovne napomene, osnovne poruke koje se izvlače iz ovih hadisa, prije svega su savjet Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem šta da radimo ukoliko budemo u prilici da dočekamo, da doživimo pomračenje sunca, odnosno pomračenje mjeseca. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako smo to slušali u prethodnim hadisima, savjetovao ljude ukoliko dožive taj trenutak da se Allahu dželešanu obrate dovom, da izgovaraju tekbire, da klanjaju, da podijele sadaku, da podijele milostinju. I ono što je posebno bitno, poslanik sallallahu alejhi ve sellem savjetovao svoje ashabe da se klone nevaljaština, da bježi od grijeha, posebno od prostitucije, od nemoralnog života, od bluda, koji donosi ogromne posljedice kako pojedincu, porodici, tako i čitavoj zajednici. Pa je to prvi savjet i prva poruka koju svakako moramo izvući iz ovih hadisa kad govorimo o pomračenju sunca. Druga poruka je zapravo vezana za ovaj sam namaz. I skoro u svim hadisima koje smo čuli, zabilježeno je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao određeni namaz. E sad zavisi od predaje do predaje, od hadisa do hadisa, koliko ima rekata, na koji način poslanik sallallahu alejhi ve sellem to klanjao, koliko dugo i slično. Ovdje bih volio da zaključimo, evo pošto smo mi većinski sebenici hanefijske pravne škole u fiku, mišljenje znači našeg Ebu Hanife sa svojim učenicima, koji je rekao prilikom pomračenja sunca trebala bi se klanjati na fila od dva rekata, da se klanja, da se obavi na način kako se obavlja inače, znači jedan ruku, dvije sežde i po jednom rekatu, s tim da Ebu Hanife kaže ukoliko svijet hoće da klanja i četiri rekata i više, onda nije problem. Ali evo, to je znači neko načelno mišljenje, načelno stav naše pravne škole. I treća poruka koju bih volio kratko da izvučem ovo iz ovog hadisa je upravo vezana za ovaj period u kome se sad mi trenutno nalazimo. A nalazimo se u mjesecu Ređabu, koji je jedan od najvećih vjesnika onog što nam se približava, jedan veliki mubarek, svakako riječ o mjesecu Ramazanu. I ono što je ulema uvijek govorila kad bi govorila o nekoj pripremi, govorili bi od pripreme zavisi realizacija. Pa od toga kakav je naš abdest. Koliko mi kad se prilikom abdesta razmišljamo o grijesima koje smo uradili našim dijelovima, našim organima i molimo Allah dželešanu da nam tom vodom sapere te grijehe, molimo Allah dželešanu da nam to bude zaštita od budućih grijeha. Koliko budemo prisutni prilikom abdesta, kažu ulema, to je i itekako će utjecati na to kakav će naš namaz biti. Pa zatim, znamo to svi, insan koliko pripremu uradi prilikom traženja supružnika, koliko ispoštuje i bude slušao savjete Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to će svakako direktno se odrasti na njegov brak. Ono što je možda još važnije, koliko budemo se pripremali, koliko budemo istraživali, razmišljali, radili na tome da popravimo naše ponašanje, mi, naša supruga, supružnik, prije nego što dođe potomstvo, to će definitivno direktno uticati na to kako će naše potomstvo biti. Pa su spominjali li tako učenjaci, to se frekventno spominje, kaže odgoj djece počinje 15 godina prije rođenja tog djeteta. Znači već dok je insan slobodan, dok je insan momak, djevojka, već tad počinje polako odgoj našeg potomstva. Pa je to ta sva priprema, a isto tako i mjesec Ramazan ima svoju pripremu i posebno su evo bitna ova dva mjeseca, Ređab, Šaban, koji ulaze ove u čajluke, ova tri mjeseca zajedno s Ramazanom. Kad učimo dovu Allahu dželešanu, Allahume barik lena fi Ređab, Šaban, dragi Allahu, podari nam beričetni, podari nam bereketa u mjesecu Ređabu i Šaban, obeligna Ramadan i počasti nas da budemo od onih koji će dočekati mjesec Ramazan. Ovo je izravna priprema za mjesec Ramazan. I ukoliko ne možemo biti kako je to ulema savjetovala, šta su oni govorili kad govore o mjesecu Ramazanu? Oni bi nastojali da čitav svoj život
usmjere da bude oko mjeseca Ramazana. Pa kaže, oni bi kad prođe mjesec Ramazan, ovih 11 drugih mjeseci, podijelili napola. Pa bi ovu polovicu poslije mjeseca Ramazana Allah Želešanhu molili da im ukabuli mjesec Ramazan. Molila Allah Želešanhu da im oprosti silne greške koje su počinili u mjesecu Ramazanu. A kaže, onda bi ovu drugu polovicu, znači ovaj sad što dolazi pred sljedeći Ramazan, oni bi Allah Želešanhu upućivali dove da dočekaju mjesec Ramazan. Pripremali bi dove, pripremali bi želje. Šta su njihove ciljevi u toku mjeseca Ramazana? Kako da na najkvalitetniji način iskoriste to vrijeme i slično tome? Pa evo, jedan od svakako načina kako da se pripremamo za mjesec Ramazan leži u ovoj trećoj poruci, evo, koju možemo izvući iz ovih hadisa o pomračenju sunca. Međutim, prije nego što je spomenem, osjećam nekako potrebu da spomenem i podijelim s vama jedno razmišljanje. Evo, kad slušamo o ashabima Božijeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kad slušamo o njihovim djelima, primijetimo da su pojedini ashabi imali, kad spomenemo, ima on određenu osobinu koja se ističe iznad ostalih osobina. I nekako da sebi postavljam pitanja i vama. Sutra kad dođemo pred uzvišenog Allaha dželešanuhu, sutra evo kad dođe mjesec Ramazan, koja je to nekako primarna osobina, primarno dobro djelo koje će se posebno isticati u našem životu? Koje je, evo, na primjer, djelo sutra kad preselimo? Evo, ljudi, stalno imamo priliku da prisustvujemo dženazama. Pa insan preseli. Koja je to ono osobina, djelo koje se prvo osjetimo kad pomenemo ime te osobe, tog insana? Je li to da je bio velik izmećar, da je bio velik vakif, da je bio dobar prema komšijama, da je stalno postio, da je udjeljivao? E pa koja je to naša osobina? Mi kad slušamo, evo, Halid bin Velid, mi znamo, nije toliko zabilježeno i nismo imali puno priliku čuti da kaže se tamo da je puno postio, da je obdjeljivao, da je, naravno, kaže se da nije. Ali primarna njegova osobina po kojoj ga mi svi spominjemo da je on Allahova savlja. I znamo koliko je on hajra donio islam i muslimanima. Hazreti Omer, radi Allahu talana, toliko se i ne spominju njegove osobine u pogledu dobrovoljnog posta. Ali s druge strane, poznata nam je osobina i njegova borba sa samim sobom, sa svojim nefsom, do te mjere da Iblis lanetullahi alejhi, kad ga vidi, on pobjegne na drugu stranu da bježi od Omera. Pa koja je to osobina, evo, gdje nam je Allah Dželešanu dao afiniteta, gdje nam je Allah Dželešanu olakšao neku osobu? Nekom je dao Allah Dželešanu lijep glas, nekom je dao imetak, nekom je Allah Dželešanu dao empatiju, saosjećanje prema drugima, pa može drugom pomoći, drugog saslušati. Koju to imamo mi osobinu? Pa da razmišljam u tom smjeru, evo, pripreme za mjesec Ramazan. Da Ramazan usmjerimo u tom smjeru kako bi inšala sutra imali, nakon našeg preseljenja, kad dođemo pred našeg uzvišenog Allaha dželešanu, da kažemo, ja sam na ovaj način pohizmetio, ostao sam upamćen u svom dunjalučkom, kratkom dunjalučkom životu. Pa je to jedna od ideja, jer možda nešto što je najefikasnije može nas potaknuti i potpomognuti da iskoristimo dobro mjesec Ramazan je upravo ta ideja da proglasimo taj mjesec mjesecom nekog dobrog djela. Pa evo, bilo koje dobro djelo mi se sjetimo. Mjesec sadake, mjesec Kur'ana, mjesec teđvida, mjesec hifza, mjesec popravljanja rodbinskih veza, mjesec popravljanja porodičnih odnosa. Razni su načini. Mjesec dobročinstva i hizmeta prema roditeljima, prema zajednici i slično. E šta je to što ovdje delegiram jednu ideju koja se izvlači kao poruka iz ovog hadisa, treća poruka, je poruka da to proglasimo mjesecom sabura, mjesecom strpljenja, odnosno mjesecom zahvalnosti Allahu Dželešanu. I sad ćemo čuti ovu poruku iz hadisa i zapravo prepoznati poslanikovu sallallahu alejhi ve sellem strpljivost, poslanikovu sallallahu alejhi ve sellem zahvalnost i zadovoljstvo Allahom Dželešanu. Naime, poznato je kad se desilo pomračenje sunca, da je tog dana bila zapravo, da je tog dana preselio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem njegov sin Ibrahim. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dobio sina Ibrahima u 8. godini po hidžri, znači u Medini, govorimo o medinskom periodu, koga je rodila majka Marija, koju je njen babo poklonio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. On je bio vladar Kopta tad i poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobija sina Ibrahima s njom. Nedugo nakon njegovog rođenja Ibrahima se razbolio.
taj mali dječačić, bilježi se da je on, znači to sad govorimo možda o nekih 12 godina kad je imao i tako. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem odlazi u posjetu i kaže uzima Ibrahima, svog sina u naručje i kaže nešto je tiho šapnuo, ovi prenosioci koji su bili s njim nisu uspjeli da čuju šta je rekao, ali kaže da jedan put su mu zasuzile oči i on je rekao, Ibrahime, suzne su oči, srce je tužno, ali kaže nećemo reći ništa s čim Allah Želešanuhu ne bi bio zadovoljan. Ibrahime, doista sam zabrinut za tebe, za to svom dječačiću. Nedugo nakon toga Ibrahim se još više razbolio, kako to se bilježi u komentarima ovog hadisa, i u prilike najučestalije mišljenje u 18. mjesecu svog života Ibrahim preselio. Umro sin poslanika. I poslanik alejhi selam dženazu organizuje i ljudi kažu ovo pomračenje sunca je zato što je Ibrahim umro. Kaže poslanik alejhi selam nije se to desilo zbog toga. I šta se dešava prilikom dženaze, ono što je i kod nas nažalost prisutno u nekim mjestima, zavisno od kraja. Njegova žena Marija sa tetkom Ibrahima, njenom sestrom, počinje naricati. Jer to bio običaj kod Kopta tad. I poslanik alejhi selam zaustavlja da to ne radi. Jer je to grije. A i kod nas imamo tu nažalost, negdje od mjesta do mjesta, tu prisutnu pojavu da dženaza krene od kuće, znači merhuma, i žene izađu iz predkuće i krenu naricati. Pa bi to zamolio da obratimo pažnju na to, da se to ne radi, da se to izbjegne. Međutim, poslanik alejhi selam nam daje da kažem alternativu. Podučava nas kako na najpravilniji način ispratiti svoju voljenu osobu. Kaže, primijetili su kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem suze u očima. Abdurrahman bin Affan je to primijetio i kaže, Boži poslaniče, pa kaže, zar ti nisi zabranio tugovanje i za umrlim? Kaže, ja sam zabranio ružan glas nezahvalnosti i kukanja na nedaćom koja se desi. Što upravo naricanje? Mi kukamo kako, žalimo se kako smo izgubili određenu osobu, kako određena osoba preselila. A kaže, ova suze I ta tuga je od Allahove Dželešanuhu milosti prema nama. I ko nije milostiv prema drugom, neće ni prema njemu se biti milostiv. Poslanik alejhi selam nas podučava da nije problem zapustiti suzu, da nije problem biti tužan. Naprotiv, da je to čak prirodna jedna osobina, da je to nešto što je uslov da bi se prema nama bilo milostivo i samilostivo. Koliko je puta poslanik alejhi selam učio dovu da ga Allah zaštiti od srca koje suzu ne može pustiti. I ono dalje se bilježi, kada je to završilo, poslanik alejhi selam, Ibrahima su pokopali u Beqi, u mezaru koji ima priliku da ode poslanikovoj džami, ima mezar je tu odmah pored. I kaže, okrenuo se poslanik alejhi selam prema medinskim brežuljcima, jednom od medinskih brežuljaka, i kaže, o brdo, da ti osjećaš i nosiš ovu tugu koju ja nosim, kaže, srušilo bi se. Ali samo kaže, mi smo Allahovi, Allahu se vraćamo. Mi smo Allahovi, Allahu se vraćamo. Inna lillahi wa inna ilaihi rađun. Ono što mi kažemo kad neko preseli. Pa. Ovo je ono što nas poslanik alejhi selam podučava. I divan li je ovo primjer? Divan li je ovo cilj? Kaže jedan velikan Muhammed Saki, o sinko, tvoja vrijednost se mjeri po cilju kojeg si ispred sebe postavio. Je li tvoj cilj dunjalučki? To je tvoja vrijednost. Ti ćeš preseliti, nema više tvoje vrijednosti. Jel tvoj cilj ahiretski? Koliko je tvoj cilj daleko doseže, tolika je tvoja vrijednost. Pa je doista velik cilj postaviti sebi za zadatak da budemo od zadovoljnih Allahovih robova. Od sretnijih, od zadovoljnih, od zahvalnih Allahovih želešanom. I naravno, to je teško. Teško je biti zadovoljan i reći ina lillahi ve ina ilaihi rađun. Biti zadovoljan sa Allahovom odredbom kad se dese krupne stvari u našem životu koji nam naš život okrenu u drugom smjeru. Pa insanu preseli bliska osoba. Pa insan bude iskušan egzistencijalnim pitanjima, izgubi imetak. Pa insan bude iskušan sa strahom. Ali ako želimo da ostvarimo ovo, da možemo reći u tom trenutku, mi trebamo na svakodnevnom nivou, kad nam se desi neka nedaća, ma koliko bi bila ona sitna, da razmišljamo inna lillahi ve inna ilaihi rađun, da kažemo. Ne da to kažemo samo formalno, nego da u dubini nekako duše ukabulimo da je to dobro što se nama desilo. Jer ukoliko to uspijemo, onda Allah Dželešanu obećava ovim ajetima prije ovog. Kaže, u obećeri sabiri, a ti obradu istrpide. Elledine idha esabetu musibetu, kalu, one koje kada ih kakva nedaća zadesi, kažu,
Inna lillahi ve inna ilaihi rađun. Mi smo Allahovi, Allahu se vraćamo. Koliko golema stvar. A ti obraduj strpljivo, Allah Dželšanu kaže. E zamislite sutra, evo, mislim, ovaj svijet je svijet iskušenja. Doćemo, doživit ćemo nedaća, mali milion. Ali zamislite Allah nas počasti da u tom trenutku mi kažemo inna lillahi ve inna ilaihi rađun. Oživimo ovaj hadis poslanika alejhi selam. I budemo od istinskih njegovih sljedbenika. Ukoliko odlučimo evo da mjesec Ramazan koji nam dolazi tu, još imamo februar između, usmjerimo ovom cilju, da nam to bude mjesec zahvalnosti, mjesec zadovoljstva, mjesec sabura, onda bih zabolio i sebe i vas da to uradimo, da postavimo taj cilj na mjerljiv način. Kako? Pa evo ako govorimo o sabru, da kažemo želim svaki dan jednu nedaću koja mi se desi, ma koliko ona sitna bila, da doživim na način da spomenem ovaj ajet. Inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. Mi smo Allahove, Allahu se vraćamo. Neće auto da upali, udarili se, bilo kako malo, sitno. Jednostavno, učimo sebe da budemo zadovoljni s onim što nam je Allah Dželešanu poslao. I druga stvar, ako govorimo o blagodatima koje nam Allah Dželešanu daje, a vidjet ćemo koliko je to povezano, onda da svaki dan kažemo sebi želim 5 novih blagodati da navedem i da se Allahu Dželešanu zahvalim na njima. Da učim sebe da primjećujem blagodati oko nas. Zašto nam je to bitno? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, čudan li je primjer vjernika, u kakvom god se stanju nađe, dobro je za njega. A kaže, tu niko nema takvu situaciju, nije slučaj ni s kim drugim. A ako ga zadesi kakva radost, on se na njoj zahvali, pa zato biva nagrađen. A ako ga zadesi kakva nedaća, on se strpi, pa i zato biva nagrađen. I vidimo tu povezanost i vidimo da imamo opciju da na kraju mjeseca Ramazana da nas Allah počasti da budemo ljudi koji su okitili ovom osobinom istinskog vjernika. Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem, evo da nam još navedem par motivacije, malo da nam probudim u nama, da nas povede, spomenem par ajeta i hadisa, kako da to više u našem životu budemo zahvalni, da imamo tu inspiraciju, motivaciju. Pa kaže Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jedne prilike, evo nastojaću da to ne bude dugo, jedne prilike susreće čovjeka i pita ga kejf asbat, to Arapi inače, kaže kako si osvanuo? Kaže čovjek, osvanuo sam u dobro. Kaže poslanik, ali sam opet ponavlja pitanje, kako si osvanuo? Kaže čovjek, opet osvanuo sam u dobro, dobro sam. Kažem poslanik, ali sam treći put, kako si osvanuo? I kaže ovaj čovjek, alhamdulillah, osvanuo sam u dobro. Kaže poslanik, ali sam, to sam ti odačuje. Bilježi se da su ashabi namjerno jedni drugi stalno pitali, po više puta dnevno, kako si? Samo kaže da bi jedni drugi je podstakli da se zahvale Allah. Pa dovi kaže, alhamdulillah, dobro sam. I naravno, mi znamo kakva je danas situacija. I kaže ulema, ako znaš da ta osoba neće reći alhamdulillah, nego će početi se žaliti, onda bolje nemoj ni pitati. Jer mi znamo da je danas prisutno da ljudi krenu kontru. Pa kakvo je stanje, dobro je. Pa nisam dobro, loše je. Pa eto, dobro je. Gura se, devera se. Šta je problem s ovim? Problem je što se ljudi žalije na svoje stanje. I to kaže, žalije se na milostivog, Allah Dželešanu milostivi, koji milostivi prema nama nego majka prema svom dojenčetu. I žali se, kaže, na njega onima koji nisu milostivi. A mi znamo kakvi smo mi ljudi, znamo biti. Pogotovo kad je ugrožen interes nekog od nas. I pogotovo ko ne gajuje vrijednosti islama u sebi. Kaže, žali se na milostivog onima koji nisu milostivi. A kaže, kako je to ružno. I onda u tom smjeru, u tom kontekstu navodi Gazali u svom dijelu. Ja, Lomidin, događaj, kaže, došao jedan siromah i požalio se jednom učenjaku, kaže, na svoje stanje. Pa kažem ovaj učenjak, da li bi ti volio da imaš 10.000 zlatnika, koja je tvoja imovina? Ali kaže da su tvoje oči slijepe. Ili kaže da imaš veliki imetak, ali da nemaš noge ili ruke. Ili kaže da nemaš pamet. Pa kaže ovaj siromah, naravno da ne bi, lijepo je ovako, imam. Kaže, kako onda da se žališ na Allaha Dželešanu, uživaš tako velike blagodati u svom životu? Ono što svakako je osjećam potrebu da razgraničimo. Islam od nas ne traži da mi budemo
da mi trpimo nepravdu, da mi trpimo ta iskušenja, te nedaće na način da ništa ne poduzimamo. To bi bilo baš pogrešno razumijevanje situacije, pogrešno razumijevanje iskušenja. Jer ono što Islam od nas traži je upravo suprotno, da uložimo ono što je do nas, da vidimo šta nas to spriječava da ostvarimo jedno zadovoljstvo, jednu sreću potpunu, koliko možemo na ovom svijetu. I često to može računati, često može to uključivati da se obratimo drugoj osobi i potražimo rješenje. Pa insan kad ima neki dunjaluški problem, doktor ode pa kaže boli me stomak, daj mi neki lijek, daj da vidimo šta je problem. Znači, ne da se žalimo na Allaha što nam je poslao tu bol, nego idemo da tražimo rješenje. Isto tako može to biti da se čovjek obrati psihologu, psihijatru, ne može da izađe sa svojim problemima na kraj. Može biti da se obrati za financijske savjete i more drugih primjera. Ono što nam je tu bitno da imamo nekako možda dvije, tri stvari na pameti. Prva stvar, Allah Dželešanu, ono što smo rekli, nas voli više nego majka svoje dojenče. I zar mi mislimo, zar imamo takvo mišljenje prema našem stvoritelju da on želi da mi na ovom svijetu u našem srcu nosimo neku tegobu, neku zlobu, neku tugu. Jer ukoliko pristanemo na to, kažu učenjaci, ukoliko ne možeš za sebe reći da si najsretniji, onda kaže preispitaj svoj iman. Vidi ima negdje malo propusta. Zašto je to tako? Jer insan ukoliko vidi stvari na pravi način, onda kad mu se desi i krupne stvari, mada je naravno nekad objektivno teže stvariti, onda on postane, kako Ibn Tajmije kaže, šta mogu moji neprijatelji? Ako me ubiju, evo što sam dašao našoj sad braću u Gazi. Naravno, insan ne može gledati to. Mi trebamo da uradimo ono što je do nas. I oni moraju da rade ono što je do njih. I umet, općenito. Ali kaže, šta mi mogu moji neprijatelji? Ako me ubije, meni šehadet. Znam počasni šehida. Kaže, s druge strane, ako me protjeraju iz moje države, meni to turizam. Allah mi naredio da putujem po svijetu, ali ja putujem. Kaže, ako me zatvore u tamnicu, u zatvor, meni kaže, i ti kav, ja sam sam je sa uzvišenim Allahom Dželešanu. I onda ako vidimo stvari na ovaj način, onda koliko god iskušenje bilo teško, ono postaje slađe. I onda ako sjetimo gore, ako budem zahvalan Allahom Dželešanu, sjetimo se primjera poslanika, i onda Allah kaže, a ti njih obraduj, a ti njega obraduj. Koliko je to golema. I ono što je posebno bitno za našu psihu, da budemo svjesni ajeta, kad kaže Allah Dželešanu da nikog ne iskušava preko njegovih mogućnosti. To što ti je dao Allah iskušenje neku nedaću, ti možda vidiš da je to problem, ali zapravo Allah ti daje shodno tvojim mogućnostima, znači shodno veličini iskušenja ide i nagrada. Ovdje bih, evo, par stvari volio da spomenem. Zašto mi imamo tu potrebu da budemo nezahvalni, nezadovoljni, nespokojni? Primjer koji se navodi često i molim vas da ne odustanemo od ideje da budemo zadovoljni, sretni, nekako smireni u našim srcima, u našoj duši. Jer kaže da Iblis lanetullahi, svoja njegova glavna zadaća je da uzme iman iz naših srca, iz naših prsa. Ali kaže sporedna misija, da kažem nešto što ide prvo, njegov hutuvat, njegova stopa, njegov stopa koju mi slijedimo, je da nas učini tužnim, očajnim, nezadovoljnim, zavidnim. Jednostavno da nosimo taj teret, taj teg u našim prsima. I kaže se zanimljivo u jednoj predaji, kaže, svako će od insana, od ljudi, sa sobom ponijeti vatru kojom će zapaliti džehennemsku vatru. Pa ćeš ti s ovog svijeta, ti tebi na ovom svijetu već problem, ti osjećaš, ne osjećaš širokogrudnost prema svom bratu muslimanu, prema svojoj sestri muslimanu, nezadovoljan si stanjem, nespokojan. Pa kako onda očekuješ da tako nezadovoljan, nezahvalan i u dženet uđeš? Jer vidimo da Allah Dželešanu od nas traži da mi budemo zadovoljni, da budemo zahvalni, ali naravno radimo na tom da promijenimo svoje stanje na bolje. Ako imamo nepravdu, trpimo i slično, radimo da to otklonimo. Nećemo znači samo trpiti, nego radimo na otklanjanju, ali smo pri tome, kad uradimo ono što je do nas zahvalni, Allahu Dželešanu. Pa jedna od stvari koje utiču na to da su ljudi nezahvalni, prije svega evo imamo poslanikov hadis kad kaže kad bi čovjeku dal dolinu zlata, on bi zaželio još jednu. Jednostavno nama prirodno to usađeno. I kaže, njegova usta neće napuniti ništa doli prašnije. Učili smo evo ajta l-hakum tekatur, zaokuplja vas nastojanje da što i mučniji budete sve dok grobove ne nastanite. Trudite se i budete zahvalni u očeljadi Davudova,
A kaže Allah dželešanu dalje u ovom ajetu, a malo je zahvalnih među robovima mojim. Malo je zahvalnih. Pazite cilja da postavimo sebe da budemo zahvalni. Malo je zahvalni. Ili evo, zašto nismo zahvalni? Pa naš otvori neprijatelj Iblis javno očito rekao u Kur'an i Kerimu da će to raditi, da će ljude činiti nezadovoljni, nezahvalni. Pa kaže, kunem se da ću ih na tvom pravom putu presretati, pa ću im s prijeda, iz traga, iz desna i s lijeva prilaziti i ti ćeš ustanoviti da većina njih neće zahvalna biti, kaže Iblis. Koliko je krupno da budemo zahvalni Allahu dželešanu. Pa prvi savjet, evo, kako da budemo zahvalni Allahu dželešanu i zadovoljni, kaže, budi zadovoljan da bi bio zahvalan. Malo sad teško. Pa su onda učenjaci rekli, nije, kaže, stomak pohlepan, gladan, nego, kaže, nefs, ono što smo spominjali ne prilike. Da tu se ukazuje koliko je potrebno da nefs naš odgajamo. Jer nefs ima, između ostalog, dva problema. Nikad ga ne možeš zasititi. Uvijek želi više. I ti taman kontaš kad uzmeš nešto, kad kupiš nešto, kad uradiš neki grijeh, da ćeš ostvariti sreću i vidiš da nije to tu. Treba još više. Pa je tu taj problem s nefsom. Kaže, nije nezasit stomak, nego je nezasit nefsu nama. Pa ukazuje nam učenjac na potrebu odgoja naše duše. Druga stvar, kaže poslanik alejhi selam, gledajte one koji su niži od vas, u smislu koji imaju manje dunjalučkog imetka od vas. A kaže, ne gledajte u onog koji je iznad vas. Najprije ćete tako izbjeći omalovažavanje Allahove blagodati prema vama. Insan, evo, u dunjalku, koliko god platu da ima, koliko gledaš one iznad sebe, ne znam. A koliko pogledaš one ispod sebe, kad vidiš koliko ih ima, koliko ima tek u svijetu, onda vidiš koliko imaš prostor za i brojni su drugi primjer. Treće, da razmišljamo o blagodatima, i to je ono pitanje, jedne prilike smo ga ovdje spominjali, koliko je blagodati na kojima se nikada Allahu nismo zahvalili. Ili kaže, zamislite da ustanete samo s onim blagodatima na kojima ste Allahu zahvalili. E onda bi mi skontali, imam posao, imam ovo, ne bi ih uspjeli nabrojati. A da vi brojite blagodat, učit ćemo na jaci, ne bi uspjeli da ih prebrojite. Samo dvije ću spomenuti. Kaže poslanik alejhi selam, pošto ovo u kontekstu Gaze naše. Kaže, ko od vas osvane siguran u svom putu, Kosvan je siguran, zdravog tijela, ima hrane za taj dan, njemu je dato svo dunjaličko blago. Osvanuli smo se jutro sigurni, većina nas zdravi. Imamo, vjerujem, svi hrane za ovaj dan. Ali poslanik alejhi selam kaže, dato ti je svo dunjaličko blago. To je jedna blagodat. Druga blagodat, bilješ da je predaj, kaže Davud alejhi selam, pita Allaha dželešanu koja je najveća blagodat, pa kaže, Davud, eto, udahni. I onda vidimo, samo kad bi mi brojali, da udahnemo, izdahnemo, ne bi uspjeli prebrojati u toku jednog dana. Jedna blagodat ne bi uspjeli prebrojati. I onda se bilježi na slučaj iz doba korone, jedan je starac otišao, razbolio se i otišao u bolnicu, izvršili su preglede, prikopčali ga na aparate. Nakon par dana on izlazi iz bolnice, ali mu dostavljaju račun. Kaže, zašto ovaj račun? Pa kaže, dok si bio bolestan u nesvijesti, mi smo te prikopčali na aparat za kisik. I kaže, i počinje čovjek plakat. Pa kaže, da nemoj brinuti. Imaju fondovi, možeš na rate, nešto ćemo s konta platiti ti to. Kaže, ne plaćem zbog toga. Zbog 5 dana vi ste mi veliki račun obračunali. Zbog 7. A kaže, kako da onda Allahu se odužim i položim račun za 75 godina koje živi? Koji je to onda tek račun? Pa ako nas kontamo koliko blagodati mi uživamo. A koliko je blagodati na kojima se nikada Allahu nismo zahvalili. Treće, i ovo je onako malo teško, ali da budemo svjesni da ono što je onako na prvu blagodat, nije uvijek blagodat. To Allah dželešanu kaže u Kur'anu Kerimu, vi nešto mislite dobro, ono loše za vas. I vi nešto mislite ono loše, ono ne da će za vas, ono dobro za vas. I koliko puta insan kad posmatra, konta, na primjer, dijete, velika blagodat, ja hoću dijete, nezadovoljan što nemaš dijete, a vamo druga osoba dobila je to dijete, to dijete bude sebeb da on ode u stramputicu, da izgubi i dunjaluk i ahiretu. I bilo koja druga, supružnik, suprug, posao, ovo ili ono, auto i tako dalje. Let, putovanje, slično. Kad bi insan mogao da ima takvo lijepo mišljenje prema Allahu dželešanu, kaže, ali ja radi Allah tamo, ja kad tražim od Allaha, Allah mi dane, ja zahvalim jednom. A kaže, ako mi Allah ne dane, ja 10 puta zahvalim. Jer što? Allah mi da ono što on, Allah me voli više nego ja sebe. Pa kako da ne zahvalim? Ovo je malo teško, ali eto, jedan od onog savjeta. Četvrto, veoma učinkovito, kaže Džunejd Bagradi,
Istinska zahvalnost Allahu je da smatraš da nisi dostojan blagodati koje uživaš. Svi mi, kad dođemo u priliku da smo nezadovoljni, da smo nezahvalni Allahu Dželešanu na blagodatima, na stanju na kojem smo, to smo zato što smatramo da mi zaslužujemo više. Ako okrenemo stvari, i ako budemo svjesni, pa čekaj, ja ni ovo ne zaslužujem. Ja bila vaka pokvarenja, a gledaj koliko mala časti. Onda je to druga priča. Onda je to prava, kaže, istinska zahvalnost. Peta je, da zahvala Allahu Dželešanu, ovu pričamo zašto bi trebali zahvaljivati Allahu, zašto da budemo zadovoljni. Zahvala povećava blagodat, le inša kertum le zidenekum, ako budete zahvaljivi, ja ću vam još više dati, a nezahvalnost smanjuje, pa kaže Allah Dželešanu, budete li nezahvalni, kazna moja doista će biti stroga. Ili ovaj primjer, meni specifičan, kao da gledam Sarajevo, da nas Allah Dželešanu zaštiti ovo kraj. Allah navodi kao primjer grad, siguran i spokojan, kome je u obilju dolazila hrana sa svih strana. Zar nije Sarajevo naše tako? Zar nisu naši svi gradovi u Bosni ovakvi? A koji je nezahvalan na Allahovim blagodatima bio. Kako je dobro, je, može bolje, ne valja, nije dobro. Nezadovoljstvo na svakom koraku. Pa mu je Allah zbog onog što je radio dao da iskusi i glad i strah, da nas Allah sačuva. I završavam ovdje šestim savjetom, da je zapravo jedan od ciljeva stvaranja da budemo zahvalni. Kaže Allah Dželešanuhu, Allah vas iz trbuha majki vaših izvodi, vi ništa ne znate i daje vam i sluh i vid i razum. Zašto? Da biste bili zahvalni. Koliko mjesta, molim vas, kad budete učili Kur'an, čitali prevod tumači, prevod znači, na koliko mjesta Allah spominje zahvalnost, zadovoljstvo, zahval. Poslanik alejhi selam dugo klanja po noći. Pa kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, o Boži poslanici, pa tebi oprošteni prošli i budući grije, svi ti oprošteni, a ti dalje klanjaš. Otiču ti noge, vene, sve. Kaže poslanik alejhi selam, o Aisha, zar da ne budem rob zahvala. Zamislite, draga braćice i sestre, dođemo do tog stepena, da mi Allahu robujemo, da radimo dobra djela, da ne radimo grijehe, samo zato što Allahu želimo da zahvalimo na onom svemu. Da budemo zahvalni. Ne zato što mi želimo dženet, naravno želimo, ili se strahujemo dženet, zato što smo Allahu zahvalni. Zar da ne budemo rob Allahov zahvalni? Kažu učenjaci, ako mi budemo zadovoljni od onog što Allah daje, dunjalka, hirata, svega, i on će od nas biti zadovoljan. Allah Dželešanuhu molim da nas zaštiti od iskušenja zbog nezahvalnosti na blagodatima. Molim Allah Dželešanuhu da nas uvrsti među svoje zahvalne robove. I za kraj Allah Dželešanuhu upućujemo kur'ansku dovu riječima. Rabbi evzi'ni en eškura ni'amete kelleti en'amte alejje wa ala valideji. Gospodaru moj, omogući mi da budem zahvalan na blagodati tvojoj koju si ukazao meni i roditeljima mojim. Wan a'mal salihan tardahu wadkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. I počasti nas da činimo dobra djela s kojima ćeš ti biti zadovoljan i uvedi nas milošću svojom među dobre robove svoje. Amin ya rabbal alamin. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.